Republika Bosna i Hercegovina imala je u periodu od 1992. do 1995. državni legitimitet i legalitet, koji je proistekao iz referenduma za nezavisnost održanog 29. februara i 1. marta 1992. Međunarodno priznata Republika Bosna i Hercegovina 22. maja 1992. primljena je u članstvo Organizacije Ujedinjenih nacija. Kao što su imali značajnu ulogu u izglasavanju nezavisnosti, značajan broj bosanskih Srba stao je u odbranu domovine. Ratno kretanje i odvijanje nekih procesa uz podršku međunarodne zajednice su išli u pravcu da se uspostavila odbrana te multietičke, cjelovite, međunarodno priznate države BiH. Nju je osmislila i nju je osmislilo i vodilo ratno predsjedništvo Bosne i Hercegovine i vodilo je na temelju jednog dokumenta koji je istorijski dokument, to je platforma o radu predsjedništva u ratnim uslovima, usvojena u junu 1992. godine. Ali evo da kažem da je u toj platformi definisan karakter oružane sile koju formira i razvija država Bosne, to je armija BiH, kao sveopšta patriotska snaga, kao snaga svih patriota i multietička snaga i snaga koja se bori za integralnu državu BiH i ove njene principe. Ono što je vojsku koja brani razlikovalo od vojski koje napadaju jeste i njen bosanski, patriotski, multietnički karakter. Znali su to i bosanski Srbi, istinski heroji koji su bez mnogo razmišljanja izabrali stranu. Svakom normalnom čovjeku bilo je potpuno jasno da 1992. godine ogromna vojna sila ratuje protiv naroda, da zločinačka velikosrpska politika namjerava cijelu Bosnu i Hercegovinu odvesti u pakao. Sasvim jasno se vidjela razlika između dobra i zla, a bosanski Srbi u redovima svoje bosanske armije pokazali su veliku hrabrost. Bili su prirodni dio jednog narodnog pokreta za slobodu. Neki od njih su i odlikovani najvišim ratnim priznanjima. Bili su svjetlo kad je iznad Bosne bila tama.